Davor Dragičević, otac ubijenog banjalučkog mladića Davida Dragičevića, već je osmi dan u šatoru ispred zgrade tužilaštva Bosne i Hercegovine. Za njega, kaže, nema odustajanja i za pravdu će se boriti do daljnjeg. Davor Dragičević ne odustaje. Više od sedam dana boravi u šatoru ispred zgrade tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kiša, snijeg i hladno vrijeme od jutra se nisu spriječili Davora Dragičevića da ostane ispred tužilaštva Bosne i Hercegovine i traži pravdu za svoje dijete. Podrška, kaže, stiže sa svih strana od građana Bosne i Hercegovine. Davor kaže da on hladnoću ne osjeća jer kada se odlučio na ovo, znao je šta ga čeka. Nije iskreno da vam kažem, toliko su mi Sarajlija i svi građani Bosne i Hercegovine napunili dušu i 24 sata je uvijek neko sa mnom, ali stvarno. I ljudi donese hranu i toplu riječ i sve i tople napitke, tako da mi isto nimalo teško ne pada ovo. Naravno, ovo je, ne može mi ni pasti, ovo je borba za najsvjetije nešto što ja, to je za pravdu za moje dijete. Podrška naroda Davoru mnogo znači. Odustati neće do daljnjeg, jer, kako kaže, ovo je borba za mladost da ne odlazi iz Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan sistem koji je ukorjenjen ovdje, učauren, eto, skoro 30 godina, nažalost, poslije onako krvavog rata da niko nije nikakvu pouku naučio, iz nje izišao, kako bi rekao, kako vam rekao, pametniji ili nešto, a rješavanjem ova dva slučaja može se konačno pokrenuti nešto što se tiče pravosudnih institucija, naravno i policijski, i da se krene ka nekoj, što Ifet kaže, vladavini prava. 7. aprila se navršavaju pune 4 godine od kako je Davor prvi put sahranio sina Davida. On se nada boljoj budućnosti, pa makar uzeo pravdu u svoje ruke. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je 14. aprila 2021. godine odlučilo da preuzme predmet u vezi s nestankom i smrću Davida Dragičevića od okružnog javnog tužilaštva Banja Luka.